Tri osobe povrijeđene su u saobraćajnoj nezgodi koja se dogodila u Ljeljenči kod Bijeljine, javlja reporter portala Info Bijeljina sa lica mjesta. Do nezgode je došlo oko 15 časova na lokalnom putu u Ljeljenča Čađevica, a sudarila su se tri vozila. Kolima hitne pomoći Bijeljinskog doma zdravlja, tri osobe su prevezene na urgentni blok. U toku je dalje zbrinjavanje i dijagnostika. Za sada nije poznat stepen povreda.